Povodom dana borca 4. jula opštinski odbor Subnu Rašid organizovao je svečanu sednicu u sali Skupštine opštine Šid uz podsjećanje na ovaj istorijski datum iz Drugog svjetskog rata. Prisutne je u ime lokalne samouprave pozdravio predsjednik Skupštine opštine Šid Velimir Anisavljević, dok je prigodno obraćanje o 4. julu održao predsjednik Subnora Jovica Stepanić. Trudit ćemo se da i mladi u sve većem broju današnji dan da se ne zaboravi i da mladi obeležavaju isto ovaj istorijski značajan datum 4. jul, kada je doneta ta istorijska odluka, ko što sam rekao, da se podigne ustanak protiv fašizma. Položeni su venci i odata pošta postradalim na zajedničkoj grobnici pod Petokrakom i kod spomen ploča na Kulturno-obrazovnom centru Šid. Dan borca 4. jul obeležen je u Vašici u organizaciji mjesnog odbora Subnora, a venac je položen na spomenik na seoskom groblju gdje je zajednička grobnica poginulih na Sremskom frontu. Prisutne je pozdravio predsjednik mjesnog odbora Subnora Miloš Lujić. Ovdje su sahranjeni 68 tela boraca poginulih na Sremskom frontu 1944. na 45. godinu. Mnogi su odnešeni, bili su uglavnom iz Srbije, centralne i južne Srbije. Mnogi su posle rata odnešeni, ostalo je samo 7 tela, a 68 tela je sahranjeno u prvom mahu ovdje. Svake godine dolazimo da obeležimo, da damo počast poginulim borcima i žrtvama narodnooslobodilačkog rata. Program svečane sednice upotpunjen je i prigodnim stihovima pesnik Đurica Edelinski.